Tokom noći sa ponedjeljka na utorak očekuje se nailazak oblačnosti sa zapada, pa će kiša prvo početi na zapadu i jugu. Tokom jutra i većeg dijela dana kiša će se širiti od zapada prema istoku, a na jugu će biti nešto jačih padavina. Uveče postepeno razvedravanje i prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 16 do 22 stepena, dok će sutra biti od 14 do 20 stepeni. U srijedu će biti oblačno i hladni uz kišu. Na sjeveru i zapadu kiša će biti povremena i slaba, a na jugu i istoku u prvom dijelu dana jače padavine. Tokom popodneva kiša slabi, a i lokalno se očekuje djelimično razvedravanje. Najviša dnevna temperatura bit će od 11 do 16 stepeni. U četvrtak ujutro pretežno vedro i hladno. Tokom dana sunčano uz umjerenu oblačnost. Uveče se očekuje novo na oblačenje. Najviša dnevna temperatura bit će od 13 do 17 stepeni. U petak ujutro i tokom većeg dijela dana bit će pretežno oblačno i hladno sa kišom i lokalnim pljuskovima. Najviša dnevna temperatura bit će od 9 do 13 stepeni.